Poštovana braćo, nema za muslimana čovjeka veće blagodati od te da ga je Allah uzvišeni uputio na pravi put. I mi to svaki dan svjedočimo gledajući ljude koji nisu na pravom putu i ne slijede džadu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, pa šućuramo i činimo zahvalu Allahu uzvišenog pa nas je uputio na pravi put. Nakon Islama najveća blagodat i ono što je ljude zadesilo jeste objava Allaha uzvišenog Kur'an koji je spustio da ga ljudski jezici uče. Jedina stvar koja se danas nalazi na zemlji, a koja je božanska, to su Allahove riječi, Allahov Kur'an. Ništa drugo ne možemo da opipamo od toga, niti da vidimo, niti da osjetimo, osim Kur'ana, Allahovog govora. I govoreći o Kur'anu i njegovim specifičnostima i vrijednostima, naići ćemo na mnogo ajeta u kojima Allah uzvišeni kroz kur'anski ajete objašnjava šta je Kur'an. Pa kaže da je to uputa, da je Kur'an milost, da je Kur'an bereket, da je Kur'an sreća, da je Kur'an ono što treba našim srcima, a to je život. Kur'an je život za naša srca. Kako ćemo to razumjeti? Pa kaže Allah uzvišeni: "Omen a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma." A onaj ko okrene glavu, okrene se od moje knjige, od moje upute, taj će teškim životom proživjeti. Teškim životom će živjeti. I onda ćeš na sudnjem danu biti oživljen kao slijep. Pa je suprotno toga, a iz drugih kuranskih ajeta i hadisa poslanika alejhi salatu vesselam znamo da je zikr taj koji oživljava čovjekovo srce. Meselu allazi yadhkuru rabbahu wallazi la yadhkuru rabbahu meselu al-hayy wal-mayt. Primjer onoga koji spominje svoga gospodara i onoga koji ga ne spominje je kao primjer čovjeka koji je živ i koji je mrtav. Šta je razlika između živog i mrtvog čovjeka? Duša. Duša. Mrtav čovjek nema duše. Živ još ima dušu. Pa je razlika između onog koji spominje Allaha i onoga koji ga ne spominje kao primjer živog i mrtvaca. A koji je to zikr ljepši i bolji od Allahovog govora Kur'ana? Ono što je neophodno da znamo, kolika je blagodat učenja Kur'ana i da se čovjek bavi Kur'anom, jeste, nama je svima poznato da čovjek ne smije da zavidi. Ne smije da zavidi, a ovaj ima volku kuću, ovaj ima voliko imetka, ovaj radio ovo, ovaj postigao u životu ono, onaj ono, pa što ja to nisam postigao, pa kako ovako, pa čovjek počne da zavidi, pa ovaj ima voliko čeljadi, ja nemam toliko čeljadi. Zavist je šta? Veliki grijeh. Zavist je veliki grije, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, zavist jedi dobra djela isto ko što vatra izgori drva. Međutim, dozvolio je Allah da možemo da zavidimo osobi koju je Allah uzvišeni dao Kur'an. La hasede illa fitnetein. Nema zavisti osim u dva slučaja. Znači, zavist je veliki grije, haram. Osim u dva slučaja. Rajulun atahu Allahul Kur'an fahuwa yaqra'uhu ana al-layli wa ana an-nahar. Čovjeku smijemo zaviditi kome je Allah dao Kur'an, pa ga uči on danju i noću. I možemo zaviditi čovjeku kojem je Allah dao imetak, dao mu imetak, pa ga on udjeljuje i danu i noću. Svrha učenja Kur'ana, sve kad se svede na nulu, zašto toliko to da učimo Kur'an? Zašto da se forsiramo? Zašto je to toliko važno? Kroz učenje Kur'ana mi razumijevamo šta Allah od nas hoće. Mi se kitimo ahlakom Kur'ana. Mi povećavamo bereket u našem životu. Radimo po onome što nam je naređeno, kaže Allah uzvišeni, govoreći o svrsi, šta je razlog objavljivanja Kur'ana.
kitabun enzelnahu ilajke mubarakun lijedabbaru ajati valijetadzekar ulul albab. Knjiga koju ti objavljujemo je blagoslovljena, mubarek, da bi razmislio njenim ajetima. Zamislite, da bi razmislio njenim ajetima. E to je svrha Kur'ana, pa molim Allaha Đelešanu da nas opskrbi čitanjem Kur'ana, njegovim izučavanjem, proučavanjem, razumijevanjem, radu po onome što se nalazi u Kur'anu i da se prevashodno okitimo ahlakom Kur'ana, kao što je Ajša rekla kada je bila upitana kako je bilo ponašanje poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže, kana hulukuhul Kur'an, njegov ahlak je bio Kur'an, smjernice Kur'anski. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Jedan zanimljiv događaj desio se u vrijeme hilafeta Omera radijallahu ta'ala anhu. A to je, kada je Omer bio halifa, ostavio je u Mekki kao namjesnika Nafiju ibn Abdul Waritha. Nafiju ibn Abdul Waritha. Pa je Omer bio na putu, pa je susreo tog Nafiju i pita Nafiju, kaže, odakle ti ovdje, zar te nisam ja ostavio kao namjesnika u Mekki? Šta radiš ovdje? Kaže, ostavio sam ja svog zamjenika. Ko ti je zamjenik? Koga si ostavio? Kaže, ostavio sam Ibn Ebza. Kaže njemu Omer, ko ti je Ibn Ebza? Nikad čuo za njega. Kaže njemu ovaj Nafija, to je oslobođeni rob. Kaže njemu Omer, ostavio si oslobođenog roba kao namjesnika u Mekki, a ti si otišao. Kaže, jesam, kaže pravedni halif. Pa kako si to mogao da uradiš? Kaže, o vođo pravovjernih, obraća se sad Nafija Omeru, hoće da kaže šta je bio razlog da ga je ostavio. O vođo pravovjernih, on je od nas najučeniji u Kur'anu i najbolje poznaje nasljedno pravo. Kaže njemu Omer, molim Allaha Đelešanu da ti podari bereketa u tvojoj odluci. Kaže, ostavio si najboljeg iza sebe. Pa je Kur'an taj koji čovjeka ili uzdiže ili ga unizuje, kao što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, ovdje kada je Omer citirao, kaže, doista Kur'an neke ljude uzdiže, neke narode, i doista ova knjiga će neke narode i da unizi. Pa molim Allaha Đelešanu da nam Kur'an bude naša vodilja na ovome svijetu, da se trudimo, da je što više izučavamo, da nam bude svakodnevnica u našem vremenu, sa našim porodicama, da ne izdvajamo višak vremena za Kur'an, nego da nam Allah uzvišeni poveća ljubav prema Kur'anu, da ga volimo učiti i izučavati. Amin.